Košarkaške lige Bosne i Hercegovine između košarkaškog kluba Iskra i košarkaškog kluba Radnički Goraždaj. Gosti u sastavu broj 10 kapiten Ramiz Šuša, broj 5 Benjamin Tanja, broj 6 Džate Brown, broj 11 Bojan Kajević, broj 14 Vukašin Pica, broj 23 Lado Sigleton, broj 33 Srđan Kovačević, 9 Danis Sijevčić i broj 8 Eldar Atibegović, Alibegović, pardon. Trener Hasan Rikalo. Košarkaški klub Iskra u sastavu kapiten broj 9 Muris Pećirović, broj 4 Azur Bašić, 5 Elvir Seferović, 6 Boris Frešić, 7 Refik Imamović, 8 Adi Čeko, 10 Ensar Mešić, 11 Beris Pećinović, 12 Anto Tomić, 13 Amar Delić, 14 Aldin Pančo i 15 Nedim Turović. Trener ekipe Ujo Kovačević. Ovaj meč sudit će Pelja Hasić i Durmić, delegat Prljača. A sada iz košarkaškog kluba Iskra pozivaju predstavnika i vlasnika Saraj Komerca Emira Čolića da mu uruče trenerku, jer njegova firma je bila i sponsor trenerki za ovu sezonu za košarkaški klub Iskra. Evo ga, jedan aplauz. I hvala u ime košarkaškog kluba Iskra. Također pozivamo Sulejmana Bešića, Katve Bartea, da mu se uruči majica, dres, jer je bio sponsor za dresove. Dresovi će doći nešto kasnije jer nisu još gotovi, a evo, uskoro i krećemo sa mečom. Pozivamo predstavnike Iskre također da izađu na teren. Prije podbacivanja lopte molit ćemo
sve igrače, naravno i sve vas, poštovana publiko, da minutom šutnje odamo počast Slavku Zubiću, preminulom prvom treneru košarkaškog kluba Iskra. Thank you.
Vas miri. Vas miri. Ište kaj ti ga, šta će? O, ona je zvuča. Thank you.
Asmiri! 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 Ništa kao da skuva. Thank you.
Thank you.
Thank you.
za Rogota. Guna. Ti je vaš? Pon za Rogota. Pogati jednu. Što? Nije mikrofon kutio, samo je zadnje. Ima jedna posla. Nije puno barana. Uvijek svakako ne koristi. Više da vidimo. Nema Vamo, Dijela, kraj, vamo! Vamo, Dijela, kraj, vamo! Udri, crca, rođe!
čista voda, jel? Lunčki Red Bull. Ну
stavke jebe. 53 treba. 30 je bila. Ne znamo 50. Thank you.
metara su. Najbola sudija, šta truni, šta utak se zajebao. Thank you.
Nemoj puštati. Sustio.